Dakle, što se tiče toga da je to pljačka, dakle, apsolutno, evo, ne znam čime se to može potkrijepiti. Dakle, sve novca što imaju i stranih, a imamo puno stranih zato što nam je financiranje iz stranih izvora pretežito, ta sredstva koja dolaze iz kreditnih linija preko grupe ili zaduživanje na slobodnom novčanom i kreditnom tržištu, dakle, ona ulaze na naše račune u korespondentnim bankama i, dakle, automatski elektronski se evidentiraju na našim rezervnim računima u centralnoj banci. Protuvrijednost toga je kredit koji se izdaje u KM. Dakle, mi imamo obaveznu rezervu, imamo depozite na koji se računa obavezna rezerva. Neko je očekivao da ćemo mi u kamionima dovesti švicarske franke u Bosnu i Hercegovinu. To se nikad ne radi. Reći ću zašto, to je skup transport, to košta. Ali recimo, da smo mi i kamionima dovezli te švicarske franke. Mi nismo dijelili švicarske franke. Mi smo te švicarske franke morali u centralnoj banci zamijeniti za KM. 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 Mi smo te švicarske franke morali u centralnoj banci zamijeniti za KM.